Sa nama, poštovani gledalci, večeras uživo u studiju Esko Omerbašić, predsjednik stranke za Evropsko Sarajevo. Dobroveče, dobro nam došli. Dobroveče, bolje vas našao. Evo, prođuše izbori, šta bi na izborima? Rezultati, gdje ste, gdje je stranka za Evropsko Sarajevo? Pa rezultati općenito su standardni od prije 20 godina. I bit će sljedeći još 63, tako je Vanga rekla, isto. A još 63 godine isto ovako. Tako je Vanga prognozirala da SDA još 63 godine će Vanga. Ko je prognozirao? Ona, Baba Vanga. Baba Vanga, aha. E, a stranka za Evropsko Sarajevo je postigla fantastičan rezultat, ali su nas fantastično i pokrali, jer su oni mene prepali. Nisam ja njima odgovarao da uđem u skupštinu, jer ja sam im poručio, može vas 34 biti, ja ću ustati i reći vam, nema vam više kraće. I onda su sve moguće načine udarali da me ne pokradu. Ja pozivam, ako je to tako, mi izbrojimo 200.000 listića. Zašto Suadar Nautović, koji je vjerovatno član SDA, zašto ne naredi da se izbroji ti 10.000 glasova? Zašto narod ne bi znao ti 10.000 glasova koliko je ko pokrade? I onda ćemo da vidimo, jer svi pričamo da smo pokradeni, je li tako? Pa kad se izbroje 200.000, izbroji ti 10.000. Pa reci SES toliko, SDA toliko, SBB toliko, da narod zna. Međutim, on to neće. Ja imam jedan podatak gdje je čovjek iz SDA bio, a sticajem okolnosti je moj prijatelj na biračkom mjestu 133A 112. Stranka za Evropsko Sarajevo ima 13 važećih glasova, a 38 nevažeći. To je 300%. Je li moguće da su kod nas ljudi koji su gradska raja toliko nepismeni, a Srebrenica, koja je prosjek 4 razreda osnovne škole, toliko pismeni kod njih nema nevažećih glasova? Ne. Nego je stvar u krađi. Ovdje krađu, ja sam tek sad skonto, ovdje krađa kreće od cika, od vrha. Oni su ti koji vode ovo sve kolo. Koja je logika? Ako imamo cik, koja je nezavisna organizacija, je li tako? Dobro. Oni, imamo 9 općina, postave 9 predsjednika općinskih komisija. Čekajte, ovo je sad analiza, kako vi mislite da ste pokradeni? Da, to je tačno dokazano i tu nema šta. Pa tu, matematika dokazuje, ljudi su izmislili matematiku pa se izračuna. Evo, to zvolite. Da dokazuje krađu na izborima u BiH. Evite ovo, ako ima nezavisna komisija u bilo čemu, mogu li stranački ljudi da budu članovi općinskih komisija? Uzmimo našu općinu Novi Grad gdje ima 145 biračkih mjesta. Glavni predsjednik opštinske izborne komisije je Mersa Kustora, koja je zakleti SDA, koja bi sve dala u životu, samo je SDA ne diraje. Prije 30 godina je bila kod nje sekretar mjesne zajednice, vjerovatno s nekom gimnazijom, među vremenom završila pravo. I sad ona prima oko 700 maraka još mjesečno dodatnih primanja od CIK-a. A ima 9 članova. Umjesto da zaposlimo 81 čovjeka novog, mladog, i da idu u CIK, znači da su nezavisne organizacije, on dadne sve odriješene ruke, znači komplet izbore vode općinske komisije. Glavni cik, ama veze s vezom nema. I sad dođe fino Mersa. Nama 24 stranke su bile sad na izborima. 10 stranaka otprilike nemaju svojih predstavnika. SDA i Mersa je već pripremila 400 ljudi iz SDA. To su zamjenski. Nije došlo 200, te nezavisna neki kandidat tamo, jadničak, nema nikoga, te neki tamo. Odmah 200 ljudi sa liste Mersa stavlja svoje ljudi iz SDA. Poznao sam po tome jer sam vidio u spisku Esada Heću, koji je moj komšija, koji je bio na listi prije 2 godine ispred SDA, a koji je bio 4 godine prije 6 godina bio član vijeća u Novom Gradu. I on je automatski postavio 200 svojih novih članova. Jeste li vi to kome prijavili, tu krađu? To ću tek sad, vidite, to je sistematska krađa. Ovdje se sad radi o sistemskoj krađi. Sad ću ja pokrenuti sve partije, da napravimo peticiju, da se ukinu općinske organizacije. Tu moraju biti profesionalci pri CIK-u gore, a ne pri općinama. Znači, došli smo do toga da su oni 200 odmah od 145 biračkih mjesta, 5 ljudi je u jednoj sjeni 725. Znači, već su svoji stavili 200 svojih zakletih ljudi. Poslije toga, naši ljudi koje smo mi predložili idu polažu ispite, te neke ispite. Pa hajde rimsko pravo da je anatomio pa bi shvatio. Pa obore 200 ljudi, ful ne znaju rad. Samo da bi Mersa novih svojih 200 ljudi iz SDA stavila. To je onda 400 ljudi u biračkim odborima ispred ful drugih stranaka, a sve SDA. To su teške optužbe, znači ti imena i prezimena. To je istina, neka me pozovu da ja to sve dokažem. Ja sve imam korpus delikt. Pozivam gospodina Suadar Nautovića kojeg znam 20 godina. Ili neko on mene tuži ili će ja njega, on zna zašto. Znači, Esko Omerbašić što kaže, stoji iza toga. Idemo dalje.
Nama se desilo 7-8 slučajeva. U nedelju u 4 sata izbori traju. Dobro. Nazovi kažu niste prošli test. Zamislite tu. Zar ti testovi ne treba... Kakav test? Taj test što se polaže kod nersi. Moraš položiti test. Ko vas je nazvao? Pa neko iz Cika dole ovoga što je trebao biti u Iračkom i u nedelju 4 sata ga nazove da mu kaže da nije prošao. Znači, i tu ti srezuju tvoje ljude. Pod broj 3, oni natiraju biračke odbore da dođu u subotu, 4-5 sati, nešto spremaju stolove. Prvo nisu to ljudi fizikaner, spremite sebi stol. Da bi tu radio 4-5 sati, da bi onda radio 24 sata na izvorima. Ko će da radi za 75 maraka? Ne, to je sve smišljeno. Znači, da bi sam čovjek u 11 sati, ti iz naših partija, rekli, ma neću nosva žavu, meni se nisla za 75 maraka. Da bi oni ostali sami da broje i da dopisuju i da pravi nevažeće liste kako požele. A oni će svoje iz SDA sve nadoknaditi. Znači, do onoga momenta, dok se ne ukinu opštinski izbori, koji su stranački, ovdje nema regularnih izbora. Pretpostavljam, to se neće dogoditi još. Sad je evo prošlo sve, nova vlast će se uskoro formirati, tako najavljuju. Šta mislite, kakva je budućnost za Bosnu i Hercegovinu s ovakvom vlašću? Budućnosti nema, ja razmišljam da preselim u Split. Ljepša mi klima, more. Što meni treba da ja gledam ove ljude? Što? Bar ja nisam u prilici. Sebi sam zaradio, bezbjedio. Ja, moja duša ne može da gleda ljude u kontejnerima kako se uvlače. Moja duša ne može da gleda djecu koja su gladna. Ovi iz SDA i ovi vodiči, oni to mogu. Oni su izabrali. Eto vam, vi ste vidjeli 8.15, SDA proglašava pobjedu. Čuju 8.15. A šta je sa građanima? Oni su pokazali svoje mišljenje o 54,4 izlaznost na izborima. Kako to komentarišite? To je sad nešto posebno. Posebno, znači dok se ne donese zakon, da svi ljudi moraju izaći na birački... Što da to bude podmoranje? Podmoranje, da platiš kaznu ako ne izaćiš. Vjerujte mi da će se promijeniti situacija, ali to nikad ovi neće iz SDA i ovi vladajući nikad to neće donijeti jer znaju da je to gubitak. I oni to drže pod svojom šapom. Preko Cika, što ne izlazi 46-50% ljudi, oni imaju svoju mašinjeru i vjerujte mi, još 63 godine će SDA vladati. Kako bi izgledalo to Evropsko Sarajevo? Vi ste stranka za Evropsko Sarajevo, kako bi ono izgledalo? Pa vidite, izgledalo bi kao svaki evropski grad. Ja kad kažem Evropsko Sarajevo, ne razmišljam o Evropskoj uniji. Pitanje je koliko Evropska unija u datom momentu donosi dobrog. Kažu da nije Evropska unija dobra za Bosnu. Ne, koliko donosi? Mislim, malo, ja sam privrednik pa se razumijem, nije ni ta Evropska unija izmislila Evropsku uniju radi nas, nego radi sebe. Dobro. Vjerujte mi, ja tolika pristalica nisam te Evropske unije, stići sam okolnosti, moraš ići uz njih. Ja kad pričam o Evropskom Sarajevu, pričam o evropskom životu, načinu življenja. Znači, o našoj djeci, da imaju džabno i obavezno školovanje, da imaju uslove u obdaništima, da penzioneri imaju osnovne uslove u životu. Znači, to je evropski. Da je čisto, da su zakoni, da nema tih pasa, lutalica, toliko. I tu je milion stvari. To je evropski grad. Međutim, ovi naši, njima odgovara da je kasaba, i neka im bude kasaba, neko se voza u avionu, neko uzima vreće zlata, a neko ne ima šta da jede. Ako je njima dobar, taj. Mada ovoga puta čak i mislim da su ove velike partije aminovale, čak i SBB i DF. Vidite vi prvi put da su male stranke se izbačene. Primećujete to? Šta to znači? To znači da se ne može više desiti da se može mijenjati vlast, da je neka stranka mala prešla u drugu pa se formirala nova vlast, nego ovo će ti biti SDA, SBB i DF, što se tiče kantona. Što se tiče federacije, SDA, SBB, DF i HDZ. Dobro, najviše su glasova dobili. Kako komentarište ovo da će možda doći do ujedinjenja socijaldemokrata? DF, SDP, Unija socijaldemokrata u jednu stranku. To su špekulacije. Ne mogu se oni ujediniti, to su sve isti. Iz SDP-a, svi koji su izbačeni, prešli su u USD, pa u USD, pa će biti na kraju 4 puta U. Željko Komšić isto izbačen iz ovoga, ljudi su mislili da je promjena. Vidjet ćete na kraju, njima treba svježa krv. A svježa krv nisu Miro Lazović, nije Pećanac, nije Željko Komšić. Jeste vi svježa krv? Kao prvo moja RHD grupa krv, kome mogu svakome dati. Znači, normalno da jesam svježa krv. I jedini je uslov, kad bi mene SDP pozvao da zajedničkim snagama napravimo pravu socijaldemokratsku stranku.
Ali ono što je Zlatko govorio na Titovom putu, upravo to da nam djeca imaju osnovne stvari, sigurnost građana, to je prava socijaldemokratija, ali su ljudi pobrkali tu. Kratko, jedan član vaše stranke, Dragan Marinković, kaže ja bi da legalizujem prostituciju, marihuanu, su toliko napeti i nervozni Bosanci i Hercegovci. No, ne znam što znači napeti. Da, prije bi nazvao pitanje jesu li došli to obeta i kako. A što se tiče, ja lično, legalizacija lake droge, ja u životu to nisam probao, ja sam lično protiv toga. Ja govorim za sebe. Drugo je night klubove. Mi hoćemo da uđemo, turizam dovedemo, dođu nam Arapi, dođu nam Turci, svako hoće u night klub. Mi smo jedina zemlja u Evropi koja nema night kluba. Znači, ja sam za night klub i tu se završava. Maca je imao pravo na svoj program i na svoje viđenje. Ja sam... Sloboda u stranci. Molim? Sloboda u stranci. Svaki ima pravo. Samo kratko, evo, Putin u Beogradu, vaš komentar, pošto s time nastavljamo dnevnik. Pa vidite, Beograd... Paradiranje, tenkovi u Beogradu. Pa Beograd to, vidite, vrlo pametno radi. U svemu pametnije mnogo radi nego mi. Aha. Normalno da će se držati i ja da sam u Srbiji držao bi se Putina. Srbija je vele sila. Ali Srbijanci, vidjeli ste od Vučića, on sa svima, čak je on bolji s arapskim zemljama i sa Turcima nego mi. Ima istinu tome. Za koga mi da se držimo Bosna i Hercegovina? Koga da se prihvatimo? Ma mi nemamo koga da se prihvatimo. Mi prvo, evo, kod mene u kancelariji ima Titina slika i Džemala Bijedića. Što je Tito stavio Džemala Bijedića? Džemal Bijedić je držao arapske zemlje. Znači, tu se ljudi moraju podijeliti. Musliman drži arapske zemlje, donosi kapital, donosi ulaganja, izvozimo vodu, bilo šta. Na ekonomiji se moramo bazirati, a ne nacionalnom pitanju ili bilo čemu drugom, nego na ekonomiji. Sa svim zemljama mi moramo biti u dobrim odnosima. I sa Rusima, ja bih prvo otišao Putinu, bolam, rekao ti si najbolji, hajde s nama, vamo. Što niste otišli sad u Beograd? Pa ne mogu ja otići, Bakir, Bakir će s njim zakuhati, ovaj ga neće ni primiti. I opet Bosna i Hercegovina ostade samo na toj Turskoj, a ta Turska, Boga mi, pitanje koliko pomaže Bosnu i Hercegovinu. Neka, ako laže koza, neka vidimo koliko je uložio u Srbiju, Turska, a koliko je uložilo u Bosnu i Hercegovinu. Pa ćete da vidite da je vrlo malo uložilo u Bosnu i Hercegovinu. Hvala vam puno što ste bili naš gost. Hvala vam.